Na području mjesne zajednice Berkovica poplave iz 2014. godine su nanijele velike štete. Nekoliko putnih pravaca je bilo urušeno i u potpunosti zatvoreno. Obzirom da se radi o klizištima koja su ugrožavala i stambene objekte, iz mjesne zajednice su pomoć potražili u općinskom štabu civilne zaštite. Na ovoj dionci puta došlo je do urušavanja, odnosno do kliženja zemljiša gdje je bilo, znači taj put, ova dionca puta je bila u potpunosti zatvorena, pa smo mi uz pomoć civilne zašte u tadašnjim vremenima, znači 2014. godine, sa mašinama, traktorima i tako, znači uspjeli samo da oslobodimo put kako bi mogli ljudi, znači normalno, kako bi bio, bio put prohodan. Zatim smo, znači, u, prijavili ovu štetu civilnoj zaštiti gdje je došao profesor Stević koji je uradio ovaj projekat i gdje je aplicirano gdje je aplicirano e, dalje za, za ovaj projekat da se ovo klizište riješi. I evo danas, hvala Bogu, evo, nakon evo dvije godine uz pomoć civilne zašte, evo koje se zahvaljujem i načelniku civilne zašte gospodinu Amiru Sejdinoviću i načelniku opštine gospodinu Dževadu Mujkiću koji su uspjeli evo, takav otići dalje sa projektom gdje su prihvatili, gdje su drugi prihvatili ovaj projekat i gdje je ovaj projekat evo, danas ako Bog da bit će u potpunosti završen. Radovi na putu prema lokalnom mezarju u mjesnoj zajednici Berkovica započeli su 17. oktobra, a izvođač je firma Geoput iz Maglaja. Pa vrijednost projekta je bila početna nekih 90.000 maraka, međutim neće se tu sve odrašiti, trebalo odrašiti, pa će biti nekih 70.000 maraka vrijednost projekta. Znači to je 11 dana, bilo je pređeno neka dva mjeseca za ovo. Znači svi su rokovi ispoštovani. Kako saznajemo, firma Geoput Magla i zadužena je za sanaciju više klizišta na području općine Lukavac.